U vijestima u pola sedam pogledajte. Kako će građani koji nemaju prevoz dolaziti na posao u druge gradove tokom maja ako i dalje bude zabranjen međugradski saobraćaj. Nakon što su građani aplaudirali zdravstvenim radnicima svake večeri, medicinske sestre danas aplauzom dočekale predsjednika Mila Đukanovića u Nikšiću. Koliko je ljudi umrlo ove sezone od gripa u Crnoj Gori? Više o svemu u pola sedam.